Ovdje si na sajmu profesionalne orijentacije. Šta tebe zanima, šta bi upisao, u koju školu? Upisao bi tehničku, smjer možda vozač motornih vozila, auto, elektrika. Tebe to zanima, je li tako? Zbog čega tebe? Zašto tebe to zanima? Moj otac je bavio isto automehanikom. Jesi razgovarao sa roditeljima o tome koju bi školu upisao? Šta oni kažu? Slažu se samo koju ja školu izabrao.